životu tako misle si. Ja uspeo sam u životu, a gde si mi ti? Mnogo tu čekaj! Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu životnu priču i ova životna priča je baš onako kraća. Nadam se ćete uživati i krećemo. Stefan Đurić, poznati kao Rasta, rođen je 16. novembra 1989. godine. Rođen je u Prištini, ali trenutno živi u Beogradu. Stefan je srpski rap hip hop pevač, među društvom je poznat po korištenju autotuna. Kao dete bio u društvu Rasta Farcija. To je uticalo na njegovo umetničko ime i stil u muzici. Sa 16 godina, to jest 2005. godine, nastupa u najvećoj dancehall atrakciji u Evropi. 2006. do 2009. godine bio je voditelj dvočasovne emisije Rage Show sa Stefanom. Već 2007. godine počinje ozbiljnije da se bavi muzikom. Od 2008. do danas je uređivao muziku na preko 300 projekata, gdje je sam Rasta pevao više od 100, prema od kojih su najpoznatije Le Zazuj, Bili smo klinci, Kad ohladi se beton. Bio je član domaće grupe Show Program, sa kojim je postigao najveću popularnost. Godine 2010. nastupao je na Pisgu Epu, na evropskoj turneji američkog repera. Sarađivao je sa mnogim domaćim izvođačima, kao što su Ana Nikolić, Dara Bubamara, Dado Polumenta, Cobi i Cvija. Stefan je 28. jula 2016. godine tajno ženio Anom Nikolić, koji je upoznao tokom rada na njenom albumu Labilna. Do sad je Stefan izneo 4 svoja albuma. I da, to je to što se tiče ove životne priče. Jeste malo kraće, ali šta ću. Vaša su mišljenja dole u komentarima i pišite neke predloge, a mi se vidimo u sljedećem klipu. A do sljedećeg klipa, ljudi, pozdrav!